Za nabavku i ugradnju spoljnih prozora i vrata, maksimalan iznos bespovratnih sredstava po prijavi je do 140.000 dinara. Za sufinansiranje termičke izolacije objekata plaćat će se maksimalno 2.000 dinara po metru kvadratnom, za nabavku i instalaciju kotlova na drvnu masu maksimalni opredjeljeni iznos je 100.000 dinara, za toplotne instalacije 120.000 dinara. Za ugradnju pumpe može se očekivati subvencija i do 250.000 dinara, a za nabavku materijala za termičku izolaciju tavanice 150.000 dinara maksimalno. Ja očekujem veliko učešće građana, zato što u svim ovim proteklim mjesecima imao sam jako mnogo poziva i interesovanja građana. Ovaj put ih i pozivam da iskoriste svoje pravo, da u roku od mjesec dana izvrše svoju aplikaciju. Na sajtu je objavljen prijavni list sa potrebnom dokumentacijom i mislim da ne bismo trebali ispustiti ovu mogućnost, jer ako nam Republika Srbija dodijeli 19 miliona, onda to zaista zavređuje pažnju da naši građani ta sredstva iskoriste. Pored toga što se o pozivu zainteresovani mogu informisati putem sajta, ima još jedna opcija. Postoji mogućnost kod nas ovdje u javnom servisu, prva kancelarija na ulasku u našu opštinu, tu je energetski menadžer, on će dati sve potrebne objašnjenja ako treba da pomogne u pomoći za prijavne formulare i tako dalje. Po isteku roka za prijave, stručna komisija će obići teren i proveriti validnost prijava za subvencionisanje investicija. Za ugradnju solarnih panela na završenom konkursu izabrano je 6 domaćinstava, 4 iz centra grada i po jedno iz seljašnice Ivanja. Od opredeljenih 4 miliona dinara potrošeno je samo 2,5 miliona. Mi ćemo podneti novi zahtjev ministarstvu da nam dozvoli da do kraja godine, a imat ćemo vremena za to pošto već imamo izvođače, dozvoli novo raspisivanje da bi utrošili ta sredstva, u protivnom morali bi ih vratiti ministarstvu kao neiskorišćena. Moram da kažem da smo mi kao lokalna samouprava jedna od najbolje ocenjenih u Republici Srbiji u prošloj godini po ovom pitanju i mi smo ove godine dobili znatno veća sredstva u odnosu na ona aplicirana sredstva koja su bila. Objavljene su i preliminarne rang liste privrednih subjekata koji će učestvovati u sprovođenju mera energetske sanacije porodičnih kuća i stanova u opštini Prijepolje. Odabrano je ukupno 8 firmi iz Prijepolja, Novog Pazara, Vlasotinca i Užica. Ukupna opredeljena sredstva za sprovođenje mera energetske efikasnosti u opštini Prijepolje iznose 27 miliona dinara. 19 miliona obezbedilo je Ministarstvo rudarstva i energetike, a opština Prijepolje 8 miliona dinara.